U skladu s ugovorima o dodjeli sredstava sa pozicije podrška razvoju kantona za 2016. godinu predstavnicima malih i srednjih preduzeća, obrta i udruženja isplaćeno je više od 708.000 maraka i to za 49 korisnika sa područja Tuzlanskog kantona. Dio je to napora koje vlada Tuzlanskog kantona i resorno ministarstvo ulažu u razvoj poduzetništva. Tuzlanski kanton je od 2014. do 2017. godine izdvojio oko 1.300.000 maraka za poticaje u razno raznim oblicima i evo u ovoj godini je isplaćeno oko 700.000 tih poticaja, a ove godine zbog situacije u budžetu tih poticaja će nešto biti manji. Ali postoji niz financijskih institucija i postoji niz međunarodnih, da kažem, institucija koje pružaju šansu da se poboljša investicioni ciklus na ovom kantonu. Programom kojim je dodjeljeno više od 700.000 maraka sufinansirani su projekti promocije i razvoja poduzetništva, dodjeljene subvencije za podršku obrtničkim komorama, obrtu, IT poduzetništvu, malim i srednjim preduzećima te obrtima. Federalno ministarstvo razvoja poduzetništva i obrta je 1. augusta ove godine objavilo potencijalnu rang listu korisnika u okviru javnog konkursa za odabir korisnika grant šeme Jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća za 2017. godinu. Na nju je ukupno 57 ovakvih preduzeća iz federacije planirano za dodjelu sredstava, a u okviru liste predloženo je 6 preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona, dok će iznosi i konačan broj korisnika biti poznati po objavljivanju konačne liste. Kantonalno resorno ministarstvo čini sve da informiše poduzetnike o načinima apliciranja projekata na ova i druge slične javne pozive. Sada i u buduće nastojimo da da kažem, poduzetnički duh odgajamo i da on nema administrativnih prepreka u okviru vlade Tuzlanskog kantona. Sve naše resorne kolege, znači sve resorne kolege u ministarstvima, u odgovarajućim procedurama mi upozoravamo na određene probleme na koje ljudi nailaze i interresorno pokušavamo djelovati, razumije se, preko kabineta i tako dalje. Predstavnici Ministarstva razvoja i poduzetništva Tuzlanskog kantona nedavno su učestvovali na sastanku sa predstavnicima investicionog okvira za Zapadni Balkan i Direkcije za evropske integracije Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom razgovarano je o mogućnostima finansiranja kroz investicioni okvir za Zapadni Balkan putem poziva za predaju grant aplikacija za tehničku podršku i poziva za dostavu zahtjeva za grant sredstva za sufinansiranje radova i nabavku opreme za infrastrukturne projekte.